Poslemu sudeći, studente koji žive u domovima čeka još jedna teška godina. Kantoni i dalje kasne sa isplatama subvencija i situacija je sada gora nego ikada prije. Direktor Studentskog centra Sarajevo kaže da je jedino rješenje zakon o studentskom standardu. Nova je godina, a u studentskim domovima širom Bosne i Hercegovine problemi su stari. Loši uslovi, star namještaj, oronuli zidovi i dugovanja. Kantoni i dalje kasne sa isplatom subvencija. Ukoliko postoji saglasnost kantona, što se nas tiče bez ikakvih problema, neka se prenese nadležnost sa nivoa kantona na nivo federacije, baš što se tiče studentskih centara. Mi nećemo imati ništa protiv i kao i do sada bit ćemo pouzdan partner. U ovom trenutku studentski domovi u Sarajevu na osnovu subvencija potražuju više od 1,5 milijuna maraka, a to se onda odražava na njihove dobavljače.